Dakle, 18. festival Pozorište bez granica ponovo u Tuzli. Ove godine sve se dešava kao i ranije godine u Narodnom pozorištu. 5 predstava, sve su u 19:30 naveče, sve su besplatne. Nema nekakvih karata, nema rezervacija. Pozorište će biti hladovina, pa pozivam publiku Tuzlake, prijatelje, goste, turiste koji su u ovom trenutku u Tuzlu da dođu. Predstave su od 19:30, počinjemo utorak sa domaćom predstavom Evropejci, Drav teatra, u režiji Dragana Stajića. U srijedu su nama prijatelji Šida, amatersko pozorište Branislav Nušić, sa vrlo interesantnom predstavom koja igra 7 djevojaka. Cvjetin uvijek radi predstave koje imaju neku poruku. Narodnog dana, dakle, u četvrtak nam stiže ekipa iz Štipa iz Makedonije sa monodramom Čekajući. Ima isto veze donekle sa čekanjem i ulaskom u Evropsku ili sa tim opredeljem kad nešto čekaš pa to nikako da dođe. Interesantna je predstava, već je gostovala u Bosni i Hercegovini na nekoliko festivala. U petak nam dolazi isto tako vrlo interesantna predstava iz Novog Sada, profesionalna ekipa. Po Marcelovim pričama, ja sam to malo prerekao, predstava je na nekoliko festivala u Srbiji bila zabranjena za izvođenje, zato što se aktualnoj vlasti ne sviđa tekst i priča, zato je za nas interesantna, govori o pitanjima problema mladih i toplo preporučujem mladim da dođu da pogledaju tu predstavu u petak. Subotu zatvara festival naša prijateljska, rekli bi, družina koja igra predstavu kao i mi Evropejci, ali tu je sasvim drugačija verzija, druga je, mislim, priča je slična, ali oni igraju original verziju, neko mi, pa će to biti na svoj način interesantno, jer je to jug Srbije i taj naglasak. Pa tradiciju već imamo, mi smo davne 2000. krenuli cijelu priču, pa smo rasli lagano družiti se sa amaterima koji su nam blizu, bilo je više predstava iz BH, manje izvana, sad se držimo tog nekakvog našeg imena i prezimena Pozorište bez granica, dobimo ekipe iz cijelog Balkana, pa i šire. Ove godine smo izabrali, bilo je više prijava, naravno, mi smo gledali da to bude interesantan šarolik festival, se ne ponavljamo s nekim stvarima i izabrali smo ovakav festival kakav jesam, mislim da će on biti dobar i respektabilan, do godine nešto drugo, ako naravno budemo do godine na letu. Napunili smo 18, nadamo se uskoro i 25, pa 30, tako dalje.